Nikad niko u ime Srbije neće priznati nezavisnost Kosova. I od toga treba definitivno da se okane. Da se vidi koji je to oblik autonomije koji je pogodan za Albance, a koji bi Srbija mogla da prihvati i da se onda on implementira. Srbija je za to spremna. I mi kao opoziciona stranka se za to zalažemo. Mi imamo ideju da se 12 srpskih opština direktno priključi centralnoj Srbiji, da budu pod njenom administracijom, a ostalo da budu albanske opštine pod punom administracijom Prištine. Ali da Srbija jedina ima vojsku, da ima graničnu policiju, carinske službe, skoro sve ostalo da pripada autonomnim pravima Albanaca. Ja mislim da je to najbolje rešenje. I onda bismo otvorili te prelaze administrativne koji su već postali tvrđi od bilo koje granice u Evropi, onda bi moglo Kosovo da razvija svoju privredu, oni su potpuno propali. Vidite, sad je naša elektroprivreda ponudila da kupimo lignit sa Kosova koji je nešto kvalitetniji od ovoga iz Kolubare i da dopunimo te zalihe iz Kolubare, pošto nisu novi otkopi realizovani, ali u tom slučaju da mi njima isporučujemo struju. Pa nađe se paritet između lignita i struje. Ako je kod nas jeftina struja, i lignit da bude jeftin. Da se nađe paritet, dakle, u robama i da toliko struje dobije. Oni sad imaju isključenja po 8 sati. I njihov narod trpi tamo. Meni je žao albanske sirotinje, koja ispašta zbog neuravnotežene i psihopatski orijentisane vlasti. Ja mislim da je mir podjednako interesu i Srbima i Albancima. I kompromis. Ali nema kompromisa tako što će Srbija kapitulirati. Kompromis je da se nađemo negde oko pola puta.